الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sa malim zakašnjenjem iz tehničkih razloga nije počeo drs u 6 sati. Tražimo halala zbog toga i ono što ima izreka, kaže, što ne možeš postići u potpunosti, nemoj ostaviti u potpunosti. Tako da će, inša Allah, ta'ala, da bude ovo preostalog vremena korist za nas i za muslimane koji će čuti ovo predavanje. Naslovio sam ovo predavanje sa uloga žene muslimanke u očuvanju islama prije i sada. Znajući da na samom početku poslanice Muhammeda sallallahu alejhi ve sellema žena ima ključni moment u podršci poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u vjerovanju u poslanicu, znajući da je supruga Muhameda sallallahu alejhi ve selleme Hadidža, kćerka Huvejlida, bila prva koja je povjerovala u poslanika sallallahu alejhi ve selleme i nakon prve objave Ikra bila je ta koja je smirivala i koja je svojim govorom, svojim djelima učvršćivala poslanika sallallahu alejhi ve selleme i govorila mu: tako mi Allaha, Allah te nikada neće ostaviti. Zaista ti održavaš rodbinske veze, potpomažeš svoju rodbinu, hraniš siromaha, gostiš gosta i pomažeš ljudima u onome što ne mogu da oni sami sebi priušte. I onda je otišla kod svoga amidžića, Warakata ibn Neufela, da potvrdi vjerodostojnost poslanice Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, kada ga je upitala o onome što se desilo našem poslaniku, pa je rekao: to je melek koji je dolazio Isa alejhi salatu vesselam, misleći na Džibrila el-Amina alejhi salatu vesselam. I u jednom rivajetu koji el-Haythami kaže da je njegov sened dobar, a imam Tabarani ga je zabilježio, da je Hadidža radijallahu anha rekla poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: kada ti bude došao Džibril, obavijesti me o tome. Pa jednoga dana poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: došao mi je Džibril na samom početku, znači objave. I onda je Hadidža radijallahu anha rekla: dođi i nasloni se na moju desnu nogu. Pa je poslanik to učinio. Pa je Hadidža rekla: dođi sad, nasloni se na moju lijevu nogu. Pa je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme učinio. Pa mu je onda rekla: dođi i lezi u moje krilo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to je učinio, a svaki put ga je pitala: da li vidiš sada svoga prijatelja, to jeste Džibrila? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme odgovarao: da, vidim ga. I onda je na kraju, kada je legao u njeno krilo, pitala ga: da li ga sada vidiš? On je rekao: da, vidim ga. I onda ga je pokrila svojim himarom, pa ga je pitala: da li sada vidiš svoga prijatelja? Pa je odgovorio: ne, ne vidim ga. Pa je onda rekla: tako mi Allaha, ovo nije šeitan, tebi dolazi melek sa objavom, melek sa objavom. Što znači da je Hadidža radijallahu anha od prvoga dana, od prvog momenta poslanice Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme igrala ključnu ulogu u podržavanju poslanika u onome na čemu ga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio i obavezao da postane posljednji poslanik i da prenese zadnju poslanicu Islama cijelome čovječanstvu. Ona je bila ta koja mu je prva rekla: podržavam te u Islamu. Ona je bila prva ta koja ga je pokrila svojom toplom riječju, svojim ogrtačem, svojim imanom, kada mu je to bilo najpotrebnije.
Sav ovaj uvod govorim iz tog razloga, sestre muslimanke, da znate da je vaša uloga u prosperitetu i napretku ovoga ummeta kod vas. I ne samo da žena muslimanka igra veliku ulogu u očuvanju ummeta, u očuvanju jedne generacije, u odgoju nove generacije muslimana, nego ona igra jedinu, jedinstvenu ulogu koju ne može niko zamijeniti. Niti jedan čovjek, niti jedna skupina. Svaka muslimanka je vrijedna u svome polju. Svaka muslimanka ima svoju čast koju je Allah subhanahu wa ta'ala njoj dao, tako što je počastio i obavezao da bude majka, da bude supruga, da bude ta poput Hadidže radijallahu anha, koja će svoga muža, koja će svoju porodicu podržavati na istini, na haku, koja će svoju porodicu bodriti da budu dobročinitelji, da budu dobri vjernici, da ustraju na Allahovom putu, kao što ćemo vidjeti, inša Allah, u narednim primjerima. A u rivajetu koji prenosi Al-Hakim i Imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, od Afifa ibn Amra, koji je bio prijatelj sa Abbasom ibn Abdul Muttalibom, amidžom poslanika, sallallahu alaihi wasallame, kaže ovaj Afifa, tada nije bio musliman, kaže, došao sam na Minu i ugledao sam čovjeka koji je gledao u sunce da pređe, da zađe sunce, znači otprilike oko kindije namaza, pa je ustao i klanjao. Nakon toga je ustala iza njega žena jedna, pa je klanjala, pa je ustao jedan mali dječačić za njim, pa klanjao. I onda je ovaj Afif upitao Abbasa, ko je ovo? Pa je on odgovorio, ovo je Muhammed sallallahu alaihi wasallame, kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala poslao sa Kur'anom i sa Islamom, a ova žena je bila Hadidža, a ovaj mladić je Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu. Pa kaže Afif, kada je nakon toga, nije tada bio musliman, kada je nakon toga primio Islam, kaže da sam Bogdom primio Islam toga dana, pa da meni pripadne četvrtina Islama. Iz ovog primjera vidimo da je Hadidža radijallahu anha tada bila u to vrijeme trećina Islama. Da je ona jedina od žena tada primila Islam i bila čvrsto uz Muhammeda sallallahu alaihi wasallam sve do njene smrti. O Hadidži radijallahu anha ne samo da treba odvojiti jedno predavanje ili skupinu predavanja, o Hadidži radijallahu anha treba i lijepo bi bilo da se napravi jedna studija, da se upozna ummet, čovječanstvo, sa tom plemenitom suprugom Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, sa ženom koja je svoj imetak, svoj život, svoje zdravlje, sve što je imala kod sebe, sve je dala kako bi pomogla i potpomogla Allahovu vjeru, sve dok je Allah subhanahu wa ta'ala nije sebi uzeo u one tri godine kada su mušrici Mekke, Kurejšije, stavili muslimane zajedno sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallame i sa njegovim amidžom Ebi Talibom, stavili u izolaciju i tada je ona preselila radijallahu anha. I na kraju, kada je Hadidža radijallahu anha dala sve od sebe, zaslužila je nešto što bi svako od nas poželio da mu se desi. A to je da je jednoga dana Džibril alaihi salatu wasalam došao kod Muhammeda sallallahu alaihi wasallame i rekao mu je, sada će ti doći Hadidža sa posudom od hrane ili pića, kada ti dođe, prenesi joj selam od njenog gospodara i prenesi joj selam od mene i reci joj da joj Allah subhanahu wa ta'ala pripremio kuću u džennetu od bisera, u kojoj kada bude nastanila neće osjetiti nikakvu tegobu, nikakav umor, niti će čuti ikakvu buku.
Što znači da je Allah subhanahu wa ta'ala preko Džibrila alejhi salatu vesselam obradovao Hadidžu džennetom zbog njenog sabura, zbog njene ustrajnosti na Allahovom putu džennetom još dok je bila živa. Također, nije ona jedina koja je igrala i imala tu ulogu da očuvanja i podrške muslimanima prije hidžre u Mekki, nije jedina bila koja je to uradila, međutim, iz svakog odlomka i dijela predavanja na koji ćemo se osvrnuti na ulogu muslimanke prije hidžre, zatim tokom hidžre Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i nakon hidžre, uzet ćemo po jedan primjer muslimanki kako bi se današnje muslimanke ogledale na primjer onih koje su otišle svome gospodaru i koje su zaslužile džennet i koje su u prvoj generaciji muslimana, ne sumljajući da je to najbolja generacija, dale najbolje od sebe kako bi zaslužila Allahovo zadovoljstvo. Pogledamo isto kako je jedna od ashabiki bila sebebom da se uputi jedna od velikih stubova islama, jedna od velikih karika islama, a to je bila Fatima, kćerka Hatabova. Muslimanka koja je na samome početku poslanice Muhameda sallallahu alejhi ve selleme primila islam zajedno sa svojim mužom. I ona je odigrala jednu veliku ulogu. Pored toga što je bila muslimanka, to je nije spriječilo da poziva drugi u islam. I nije je spriječilo da obznani, iako je imala dozu straha od svoga brata, Omera radijallahu anhu, koji tada još nije bio primio islam, od straha da je ne bude Omer mučio i da joj ne nanese kakvo zlo zbog toga što je ona muslimanka. Znamo iz sire da je ona bila direktan sebeb za primanje islama Omera el-Faruka. A mi dobro znamo ko je Omer radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu institucija koji je od prvoga dana islama, onoga dana kada ga je primio, muslimani su odmah osjetili lahkoću. Odmah su osjetili jedan dio rahatluka zbog islama radijallahu anhu. Do tada nisu smjeli da tavafe Kabom javno, nakon toga su javno tavafili. Mnogi muslimani nisu smjeli do tada da kažu javno među Kurejšijama da su muslimani nakon primanja islama Omera radijallahu anhu, počeli su da obznanjuju svoj islam. Sve to sebebom jedne žene koja je bila čvrsta na Allahovom putu. Koja je bila čvrsta u tome da kaže ja vjerujem da nema drugog Boga sam Allaha i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallame njegov rob i njegov poslanik. Fatima bint Hatab, koja je uputila i bila sebebom upute onoga koji je stajao čitavog svoga života kao bedem islama i bedem i vrata da se ne proširi niti jedna fitna u njegovome, u toku njegovoga života. A Omer radijallahu anhu se može pričati danima i svaki put kada čuješ nekog hatiba ili predavača, kada spomene neku predaju od Omer radijallahu anhu, zadiviš se toj instituciji, tom čovjeku kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala također obradovao džennetom tokom njegovoga života. Danas muslimanke trebaju da budu kćerke Hadidže radijallahu anha. Trebaju da budu kćerke Fatime bint Hatab. Trebaju da budu kćerke Esme radijallahu anha, kćerke Ebu Bekra radijallahu anhu. A ne da budu kćerke nekih serija, da budu kćerke glumica i poznatih žena danas estradni koje zavode svojim tijelima i svojim jezicima mladež i ovo čovječanstvo kako ne bi obožavali Allaha subhanahu wa ta'ala, kako je on subhanahu wa ta'ala zadovoljen. Muslimanke trebaju da budu
postojanja u svome islamu kao što je bila Hadidža, da potpomognu svoga muža, da čuvaju njegove tajne, da budu poput Esme radijallahu anha koju je njen babo, Ebu Bekr radijallahu anhu, povjerio tajnu hijdre. Ebu Bekr je odgojio svoju kćerku Esmu radijallahu anha da sačuva tajnu Muhammeda sallallahu alaihi wasallame kada je pošao sa hijdrom zajedno sa njenim babom Ebu Bekrom radijallahu anhu. Dobro znate da su Kurejšije ponudile ogromnu nagradu onome koji dođe samo sa vješću o Muhammedu sallallahu alaihi wasallam i Ebu Bekru. Esma radijallahu anha je svaki dan tokom boravka našeg poslanika i njenog babe Ebu Bekra u pećini izvan Mekke, svaki dan bi odnosila im hranu i piće kako ne bi ostali gladni i kako bi upotpunili svoju hidžru i otišli za Medinu i tu nastavili sa poslanicom i tu nastavili sa gradnjom islama, sa gradnjom budućnosti za ovaj ummet. I opet žena igra ključnu ulogu u svemu tome. Esma radijallahu anha se odgojila da sačuva tajnu. Odgojila se da bude žrtva i da rizikuje svoj život i svoju mladost kako bi Muhammed sallallahu alaihi wasallam zajedno sa njenim babom stigao sretno, sigurno do Medine, budućeg grada Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Esma radijallahu anha čak nije ni imala povez sa čime će donijeti posudu sa hranom i sa pićem, pa je uzela svoj ogrtač, pocijepala ga na dva dijela i od tog trenutka je prozvana sa vlasnica dva poveza. Jer je u tim povezima nosila hranu i piće za Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i za svoga babu Ebu Bekra, nasljednika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam u hilafetu. Žena muslimanka u prvoj generaciji je igrala također važnu ulogu u odlasku Muhammeda sallallahu alaihi wasallame u Medinu. Znajući da je poslanik sallallahu alaihi wasallame sa Medinjanima imao dva ugovora, to jeste dva puta se sastao sa njima, na Akabi prvi puta i na Akabi drugi puta. Prvi puta nisu prisustvovale žene na tom ugovoru na Akabi, međutim drugi puta su prisustvovale dvije žene i 73 muškarca, gdje su se dogovorili i napravili ugovor sa Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme da će ga pomoći, podržati na onome na čemu je, da će pomoći njegov poziv u islam i da će ga braniti od svega od čega brane svoj imetak, svoju porodicu. Svemu tome su prisustvovale dvije žene koje su dale prisegu Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme da će ga štititi sve do zadnje kapi svoje krvi. Što znači da je i tu ulogu i to mjesto bilo vrlo važno za ženu jednu muslimanku i da su one prisustvovale na tom ugovoru na Akabi, drugoj nakon toga slijedi hidža Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, kako bi izašao sa din islamom u ljepše područje, u mjesto na kojem će lakše pozivati u Allahu vjeru, što znači da žena muslimanka također, pored što odgaja svoju porodicu, pored što pomaže svoga muža, čuva njegove tajne, očuvava islam u svojoj sredini, također i da igra ulogu i ima ulogu širenja ove vjere, potpomaganja ove vjere i potpomaganja na davetu, na širenju islama, onoliko koliko je Allah subhanahu wa ta'ala je omogućio da to uradi. Ponekada sa hranom, kao što Esma radijallahu anha uradila, ponekada sa čuvanjem tajne, ponekada sa samim prisustvom i samim svojim zalaganjem za davu, za prevođenje knjiga, za podučavanjem drugih muslimanki i Kur'anu, za držanjem predavanja, odgajanjem djece, podučavanjem, druženjem, savjetima. Ono što treba danas našem ummetu, našoj zajednici, našem društvu, džematima, trebaju odgojene žene koje će stati
zajedno sa svojim muževima u očuvanju tradicije islama na ovim prostorima. Potrebne su žene koje će biti spremne i imati snagu da onoga trenutka kada se počne ružno govoriti o nekome, kada se na sjelima počne govoriti ono što ne dolikuje ženi muslimanki, da one budu prve te koje će skrenuti pažnju, dati savjet, koje bit će te koje će biti povodom da se jedno sjelo izmijeni iz negativnog, iz tračanja, iz gibeta i nemimeta u sjelo koje će slaviti svoga gospodara. U sjelo koje će čuvati tajne svojih muževa. U sjelo koje će razmišljati na koji način pomoći din i islam i ne očekivati samo od ljudi da su oni ti koji su obavezni da širi Allahu vjeru, nego i da svaka muslimanka bude svjesna da ona ima čast i obavezu. Da bude prva i ključni moment u opstanku islama na svakome prostoru. Zato što je muslimanka ta koja odgaja svoju djecu. Muslimanka je ta koja naučava svoju djecu od malehna kakvi trebaju da budu. Muslimanka je ta koja podržava svoga muža, koji se svakodnevno susreće sa raznim belajima, problemima, kako ovo dunjalučkim, kako financijskim. Vidjeli smo Hadidža radijallahu anha koliko je pomagala svojim metkom, znajući da je ona bila bogata, da je bila trgovkinja, još od svoje rane mladosti, kako je pomagala Muhameda sallallahu alejhi ve selleme i niti jednoga trenutka, niti jednoga momenta nije zažalila zbog toga, niti je prigovorila Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme zbog toga što daje svoj imetak radi Allaha i pomaže din islam. Tako i svaka naša sestra muslimanka treba da bude svjesna tog momenta. Da bude u stalnoj podršci svome mužu. Kako riječju, kako saburom, tako i financijski, tako i sa svakim dinarom. Kada treba da se za nešto dadne, da bude prva ta koja će postaći svoju porodicu, svoju djecu, da dadnu jednu marku, Allaha radi, da se pomogne islam i muslimani, ma gdje god oni bili. Znate li i sjećate li se koja je bila prvi šehid u islamu? Da li je to bio čovjek? Da li je to bio neko od ashaba ili je to bila sahabijka koja je svojim saburom kroz iskušenja koja su je snašli nije posustala i nije izgovorila riječi nevjerstva i otišla je pred Allaha sa riječima La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, to je Sumeja, supruga Jasirova, a majka Amarova. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon što je prošao pored njih i vidio koliko se kažnjavaju i kolika im se patnja nanosi, rekao im je Ebširu ale Ammar wa ale Jasir inna mev'idakumul dženne, kao što je došlo u Mustedraku od Hakima, rivajet da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prošao pored njih i rekao im je o porodicu Ammarova, o porodicu Jasirova, obradujte se, vaš sastanak je naredni u džennetu. Pa je Sumeja radijallahu anha strpila se sve dok je Ebu Džehl nije probao sa kopljem i nakon toga ispustila svoju plemenitu dušu i otišla svome gospodaru. Muslimanka sve do zadnjeg svog izdisaja ostaje privržena svojoj vjeri, saburana iskušenjima, na svemu onome što je snađe na ovom putu. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon toga, posle bitke na Bedru, kada mu je došla vijest da je Ebu Džehl ubijen, obratio se, kao što je došlo u rivajetu od Ibn Abbasa, rekao je Ammaru, o Ammare, Allah subhanahu wa ta'ala je danas ubio ubicu tvoje majke. Također, žena muslimanka je imala velik značaj u hidžri, kako prema Habši prvi i drugi puta, tako i ka Medini, gradu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, znajući da je prvi puta kada je
Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio muslimanima da čine hidžru u Habešu, to jeste u Etiopiju. Kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ruqayya zajedno sa svojim mužem Osmanom radijallahu anha napušta Meku, napušta svoj rodni kraj, napušta svoga babu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, Allahovog poslanika, napušta svoje sestre, napušta svoju rodbinu i svoje prijateljice i odlazi zajedno sa svojom vjerom, zajedno sa svojom vjerom na mjesto gdje će moći da ostane banka onako kako treba. I onda je došao haber, došla je vijest da su mušrici Mekke primili islam. Nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učio ajete i sure Nedžm. I onda su mušrici zajedno sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme pali ničice, pali na seždu kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme proučio zadnji ajet iz sure Nedžm. Fasjudu rabbukum wa'budu. Fasjudu lillahi wa'budu. Učinite seždu svome Allahu i njega obožavajte. Nakon toga su mušrici zapanjeni kuranskim ajetima i nad naravnošću Kur'ana pali na seždu, međutim nisu primili islam. Ali se vijest proširila da su Mekelije primili islam, što je bilo sebebom da se muslimani zajedno sa svojim suprugama, a njih je bilo četiri žene koje su otišle u Habešu prvi puta u Etiopiju, zajedno sa svojim muževima, vratile se u Meku, međutim, nakon toga su bile primorane da po drugi puta učine hidžru u Etiopiju. Zbog toga što su i dalje mušrici Mekke ostali da napadaju muslimane i da im ne daju mira zbog toga što su primili din islam. Što se tiče hidžre u Medinu, jedan lijep, prelijep primjer iz kojeg muslimani, muslimanke trebaju da uzmu pouku požrtvovanja na Allahove putu i ustrajnosti na Allahove putu jeste put Ummu Seleme, majke Seleme, na hidžri ili prema hidžri za Medinu, gradu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme radijallahu anha. Kada je pošla zajedno sa svojim mužem Ebu Seleme i sa svojim sinčićem prema Medini, mušrici Mekke su ih zaustavili i rastavili od muža i od njenoga sina. I onda je nakon godinu dana Ummu Seleme sama pošla, sestre, sama je pošla za Medinu da učini hidžru, da se odazove pozivu Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, a prije toga pozivu Allaha tebareke ve taala, da muslimani Mekke, muhadžiri moraju, to jest da muslimani Mekke moraju učiniti hidžru u Medinu kako bi sačuvali svoj din i islam. Nakon što je Ummu Seleme krenula ka hidžri, ka Medini, na tom putu je srela Uthman ibn Talhu, radijallahu anhu, koji je pošao također da učini hidžru za Medinu iz Mekke. Međutim, pošto je ona sama išla, on je upitao gdje si pošla. I onda ima, rivajet je malo duži, međutim, otprilike radi se o tome da je Uthman ibn Talha poveo Ummu Seleme, pošao zajedno sa njom na hidžru, i Ummu Seleme je pričala i govorila u Medini kasnije kakav je odnos Osman ibn Talha radijallahu anhu imao prema njoj, znajući da je on nije mahrem. Subhanallah, toliko je taj čovjek bio dobročinitelj prema njoj, toliko je pazio da ne bude blizu nje, da se ne osjeti ona nelagodno u njegovom prisustvu. Kada bi sjela na devu, on bi uzeo za uze i pratio bi, išao bi ispred deve i ne bi se osvrćao niti gledao njenom pravcu. Kada bi ona trebala da se odmori, on bi se odmakao od nje i ne bi gledao njenom pravcu. Toliko je zaslužio Osman ibn Talha u očima plemenite ashabike Ummu Seleme, da je rekla
nakon što je učinila hidžru radijallahu anha, wallahu a'lam, wallahu wallahi ma a'lamu ahla baytin fil islami usibata wa asabat ma asaba ali abi salama. Kaže Ummu Salama, tako mi Allaha, ne znam niti jednu kuću u islamu da je podnijela musibeta kao što je podnijela kuća porodice Ebi Seleme. Kaže, ali niti sam vidjela čovjeka nikada u svome životu da je veći dobročinitelj od Osmana ibn Talhe, radijallahu anhu. Nakon toga je Ummu Seleme žalila za svojim mužem Ebu Seleme i smatrala je da nema boljeg čovjeka pod nebeskim svodom od njenoga muža. Ali je čula riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je govorio muslimanima, kada vas zadesi kakva nedača, kakav musibet, recite inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khayran minha. Kaže illa akhlaf Allahu lahu khayran minha. I kaže da kaže nakon toga, Allahu moj, nagradi me u mome musibetu i daj mi nakon moga musibeta da doživim nešto ljepše od onoga, što sam prije toga imao. Pa je Ummu Seleme se stalno pitala kako će mi Allah dati bolje od nekoga od Ebu Seleme. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala zaista počastio sa nekim koji je bolji i ne može se porediti nikako Ebu Seleme sa njim, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, koji je zaprosio Ummu Seleme nakon njene hidžre i postala je, ne samo da je postala supruga Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, Allah je počastio da je njeno ime ostalo vječno ummetu Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, da je ona majka vjernika. Majka svakoga vjernika do sudnjega dana. Jer Allah subhanahu wa ta'ala počastio supruge Muhameda sallallahu alejhi ve selleme da su one majke vjernika, wa azwajuhu ummahatuhum, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a njegove supruge su vjernicima majke. Tako je Ummu Seleme zbog sabura, ustrajnosti na Allahovom putu, dobila počast da je postala majka svim vjernicima. Predavno mi je jedna prelijepa knjiga koja govori o borbi žene i njenoj hidžri i podršci žene muslimanke islamu i davetu i pozivu i odgoju jedne generacije i ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme od Latife, znači bint Muhsin, doktorice koja je profesorica na univerzitetu hadisa u Džiddi, jedna prelijepa knjiga koja je posvećena ženama muslimankama u prvoj generaciji muslimana, koja govori o lijepim i svjetlim primjerima muslimanki, kako su one ustrajale na Allahovom putu, kako su vodile računa da svaki njihov govor, svako njihovo djelo bude u skladu sa Kur'anom i sa sunnetom i da ono što nauče od islama i ono što bi mi i sestre muslimanke ono što naučimo od Allahove vjere, ključno je da nakon toga sprovedemo to u praksu. Jer nema lošijeg znanja od onog znanja koji se čuva u prsima, a na djelu se pokazuje nešto drugo. Loše li je znanje ono koje ne poveća bogobojaznost? Svako naše izučavanje, svako naše slušanje islamskih predavanja treba da kod nas poveća bogobojaznost, da kod nas poveća odlučnost da se ostavimo loših navika, da kod nas poveća snagu da damo talak i razvod svakoj stvari koja nas odvraća od Allahovog spomena, od Kur'ana, od poslušnosti svoga muža. Svaki uređaj, svaka plastika, svaki TV kanal, svaki program, bio to WhatsApp ili Viber ili Facebook, koji će odgoditi, sestro muslimanko, tvoju poslušnost i odaziv tvome mužu. Svaki moment, svaka aplikacija koja će te odvratiti da ne klanjaš namaz u njegovom prvom vremenu.
svaka aplikacija i svaki TV kanal koji će te odvratiti da danas, sestro muslimanko, ne proučiš svoj virt iz Kur'ana, da ne proučiš svoj jutarnji i večerni zikr, svaka stvar od dunjaluka koja će ti umanjiti bogobojaznost, koja će ti smanjiti želju za onom što je, za onim što je kod Allaha, ostavi to. Allaha radi, Allah će ti dati ono što je bolje od toga. Jer ovaj svijet prolazi, mladost odlazi, dolaze pred nama dani koji sve manje i manje čine naš život tanjim i tanjim, sve dok ne dođe konac između nas i smrti i onoga života u berzahu i povratka Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer ono što je istinsko, to je kod Allaha. Ono što je stvarno i ono što je vječno, to je kod Allaha. Ovaj život je samo prolazna stvar, kao što kažu islamski učenjaci. Ovaj život ima svoj početak i svoj kraj, što znači da je i naš život jednoga dana bio ništavan, to jest nismo ga posjedovali, sada ga posjedujemo. I nakon toga ponovo ćemo ga izgubiti. Pa ako se nešto nalazi između dvoga izgubljenog, to je ništavno. Između dva minusa ne postoji plus. Osim ako se taj događaj, to vrijeme, naš život upotpuni sa Allahovom vjerom, tek onda ostaje u pravome smislu naš zad, naša opskrba sa kojom ćemo otići svome gospodaru. Mnogi ljudi na sudnjemu danu će reći, kao što Allah kaže u Kur'anu, yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati. Reći će toga dana čovjek na sudnjemu danu kada vidi da nema nigdje da pobjegne od svoga gospodara i da nema ni lijevo ni desno. Da ode, sem da stane pred svoga gospodara i da bude za svaki dan pitan gdje ga je potrošio, šta je radio i u šta je utkao svoju mladost, reći će da sam Bogdom se za ovaj život pripremio. Mudrost je da ovaj kuranski ajet provodim u praksu. Većina nas zna ovaj kuranski ajet na pamet. A tefsir ovoga ajeta je, pa ako si shvatio ovaj ajet i naučio ga na pamet, pa pripremi se za onaj život danas prije sutra. Jer niko ne zna ko će omrknuti večeras, a ko će osvanuti živ. Moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nam prva generacija muslimana i muslimanki budu lijep primjer i da nerijetko otvaramo biografije i sire prve generacije muslimana i muslimanki kako bi se ugledali na najbolju, najljepšu generaciju koju je Allah subhanahu wa ta'ala probrao da budu zajedno sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallame i izvedu prve pupoljke, prve cvjetove i ruže islama, kako bi islam došao nakon 14 stoljeća u Bosnu i Hercegovinu, u Balkan, cijelo čovečanstvo i bivao sačuvan onako kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala objavio našem poslaniku. Allaha molim da bude zadovoljan sa nama, da nam se smiluje na danu povratka i da nas uvede u džennete zajedno sa našim porodicama i moleći Allaha ta'ala ovom prilikom da se smiluje svim muslimanima i muslimankama ma gdje oni bili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, rekoh ovo i molim Allaha da oprosti meni i vama.